Tokom setve kukuruza obišli smo atar banatskog sela Uljme i upoznali se sa mladim poljoprivrednikom Borivojem Nikolinim, koji 10 godina svoje poverenje ukazuje kompaniji Timak Agro, koristeći njihova đubriva. Trenutno smo na parceli gde se odvija setva u kojoj primenjujemo sulfamo 30 u kombinaciji sa setvom u redovima. Primenjujemo ga iz razloga što ima taj jedan proces, azot koji se ne ispira i ne isparava iz zemljišta. Sulfamo 30N proces je azotno đubrivo sa dodatkom sumpora i magnezijuma. Zahvaljujući N proces dodatku, azot iz ovog đubriva se ne ispira iz zemljišta i ostaje dugo pristupačan biljkama. Dug period iskorišćenja azota i drugih hraniva uz dobru transformaciju unutar biljaka obezbeđuje da se kao krajnji rezultat primene sulfama 30N proces dobija visok, stabilan i izuzetno kvalitetan rod đubrenog useva. Inače, naš mladi sagovornik Timakovu paletu đubriva primenjuje i na drugim kulturama, a zajedno sa Timak timom primenjuje i preciznu poljoprivredu na pojedinim parcelama. Koristimo i ostala đubriva iz palete Timak, poput MPK, to ide u jesenjoj obradi. Timak nam je izašao u susret, radimo preciznu poljoprivredu, mapiranje parcela, znači to je precizno đubrenje i precizna ishrana bilja. Važno je zato što se smanjuju znatno troškovi proizvodnje i dobija se pozitivan efekat u samoj ishrani bilja. Nikolin koristi i Timakova tečna đubriva, kao što je to multigram u prihrani pšenice, koji pomaže biljkama da prevaziđu stresne uslove tokom vegetacije. U pšenici i ostalim strnim žitima, multigram stimuliše bokorenje i utiče na formiranje većeg broja klasova po bokoru. Biram Timak zato što ima jako kvalitetno đubrivo i što je lako pristupačno biljci i postižem dobre rezultate u tome. Jako je važna saradnja, dobro sarađujemo, efikasni su. Koju god pomoć zatražimo od njih, oni mi izađu na parcelama, pogledaju, odradimo sve kako treba i ok je saradnja sa Timakom. Naš sagovornik ističe da tim koji pobeđuje ne treba menjati, te da će i u narednim proizvodnim godinama njegov partner ostati kompanija Timak Agro.